gledalci, ovo su centralne vesti televizije Viminacijum za četvrtak 11. februar. Ja sam Ivona Broćeta. Zamenik šefa misije u OEBS-u u Srbiji u poseti Požarevcu. Regionalna razvojna agencija počela sa edukacijom o ruralnom razvoju. Sutra nas očekuje umereno oblačno vreme, maksimalna dnevna temperatura 12 stepeni. Zamenik šefa misije OEBS-a u Srbiji, Michael Ujehara, danas je boravio u Požarevcu. U sklopu posete Ujehara je obišao Romski edukativni centar i upoznao se sa aktivnostima, radom i delovanjem centra. Nakon obilaska centra, Michael Ujehara posetio je gradsko zdanje i razgovarao sa Miomirom Ilićem, gradonačelnikom Požarevca. Nakon obilaska Romskog edukativnog centra, Ujehara je razgovarao sa Miroslavom Veljkovićem, predsjednikom Udruženja Roma Braničevskog okruga, zahvaljujući kome je centar i izgrađen. Veljković je naglasio da je saradnja ovog udruženja i međunarodnih institucija od uvek bila veoma dobra i izrazio nadu da će se i u budućnosti tako nastaviti kako bi se do kraja sproveli projekti za ekonomsko osnaživanje Roma. Michael Ujehara rekao je da u Evropi živi više desetina miliona Roma i da je to najveća nacionalna manjina koja je u mnogim zemljama meta kulturne diskriminacije. On je istakao da je izuzetno ponosan na misiju OEBS-a u Srbiji koja je finansirala nekoliko projekata koji se tiču upravo poboljšanja položaja Roma. Položaj Roma veoma je osetljivo pitanje i treba raditi na promjeni stavova lokalnog stanovništva, ali istovremeno se mora raditi i na promjeni stavova samih Roma, rekao je Ujehara. Zamenik šefa misije OEBS-a iskoristio je priliku i da da informaciju da će fondovi s kojih su do sada finansirani projekti uskoro biti prazni, te da sve do 2017. godine neće biti finansiranja sličnih projekata. On je udruženje uputio na pomoć lokalnih samouprava koje su i do sada određenim procentom sredstava učestvovale u realizaciji projekata koji se tiču nacionalnih manjina. Nakon za medije zatvorenog dela sastanka, Michael Ujehara posjetio je gradsko zdanje u kome ga je primio Miomir Ilić, gradonačelnik grada Požarevca. Ilić je gosta upoznao sa tim da su Romi najveća nacionalna manjina u Braničevskom okrugu i da ovde svi žive kao jedno telo, kao i da je lokalna samouprava i do sada pomagala udruženjima Roma, ali da će i dalje finansirati projekte koji se tiču poboljšanja položaja kao i ekonomskog osnaživanja mladih Roma. U gradskoj upravi, a u organizaciji Regionalne razvojne agencije Braničevo Podunavlje i Fondacije za otvoreno društvo Srbija organizovan je seminar pod nazivom Zajednička poljoprivredna politika Evropske unije – šansa za razvoj ruralnih sredina u Braničevu i Podunavlju. U okviru projekta ruralnog razvoja u Požarevcu je organizovan prvi u nizu seminara čiji je cilj podizanje nivoa informisanosti i znanja iz ove oblasti. Ovom seminaru su prisustvovali predstavnici lokalnih samouprava i javnih preduzeća, kao i predstavnici agrobiznisa, poljoprivrednih gazdinstava, zadruga i udruženja koje se bave ovom oblašću. O tome je govorila Ivana Antonijević, menadžer projekta. Ja sam Ivana Antonijević, menadžer projekta Evropeizacija lokalnih politika u oblasti ruralnog razvoja, koju uz pomoć Fundacije za otvoreno društvo Srbija sprovodi Regionalna razvojna agencija Braničevo Podunavlje. Danas smo tu u Požarevcu jer održavamo prvu u nizu obuka koje su ovih nekoliko prvih opšteg informativnog tipa na temu zajedničke politike Evropske unije i naših nacionalnih politika nedavno formulisanih, odnosno u toku harmonizacije sa politikama Evropske unije i šta to zapravo predstavlja kao nekakvu šansu za razvoj ruralnih oblasti u našem regionu, odnosno u Braničevskom i Podunavskom okrugu. Na današnjoj radionici imamo gosta eksperta, to je gospodin Branislav Milić koji je stručnjak u oblasti ruralnog razvoja i cilj nam je zaista kao i kroz celi projekat da prevashodno podignemo informisanost svih zainteresovanih lokalnih aktera kad su u pitanju fondovi koji će u narednom periodu da budu na raspolaganju. Konkretno govorimo o nacionalnom programu za razvoj poljoprivrede i ruralni razvoj, odnosno o nacionalnom IPARD programu koji se delom finansira sredstvima Evropske unije.
Mi se zaista nadamo, znači, da će ovo kao jedna od glavnih grupa tokom implementacije našeg projekta da bude veoma uspešno i plodonosno, u smislu da će zaista ljudi malo više da krenu da razmišljaju na taj jedan malo drugačiji način kako mogu da dođu do nekih nužno neophodnih sredstava za unapređenje njihovih poslovnih delatnosti, ali i uopšte unapređenje njihovih seoskih sredina. Pored ove današnje radionice, slične ćemo da održimo u Petrovcu na Vlavi i u Velikoj Plani, nakon čega će da uslede 3 specijalizovane radionice za pojedine grupe učesnika, gde ćemo malo više da pričamo konkretno o načinima na koje može zapravo da se dođe do tih nekih raspoloživih sredstava. Jedan od ciljeva našeg projekta je također da formulišemo zapravo naše prioritetne razvojne ciljeve na nivou regiona kad je u pitanju ruralni razvoj, odnosno ruralne oblasti, i u tom smislu mi od marta već krećemo u pripremu regionalne razvojne strategije, odnosno regionalne strategije ruralnog razvoja, gde se također nadamo velikom učešću i dobrom odazivu svih pozvanih, tako da i u ovom smislu koristim priliku da pozovem prosto sve zainteresovane da nam se pridruže u ovim aktivnostima i da na taj način zajednički zapravo probamo da unapredimo trenutno stanje u ruralnim sredinama, koje unatoč svim svojim potencijalima i dalje nije previše zavidno. Dnevni list Večernje novosti više od pola veka, tačnije od 1963. godine, odaje priznanje najvećim humanistima u više kategorije u okviru njihove akcije Najplemenitiji podvig godine. Žiri kojim je predsedavao akademik Matija Bećković dodelio je u Skupštini grada Beograda zlatne i srebrne plakete za najplemenitije podvige u 2015. godini. Dobitnik specijalne plakete je i rođeni Požarevljanin Živorad Đurić, Žića Maradona, i to za nesebično pomaganje siromašnim porodicama, đacima i izbeglicama. On je u više navrata na ličnom primjeru pokazao kako nečije malo nekome može značiti mnogo, ali je istovremeno pozivao i ostale sugrađane koji su u mogućnosti da se priključe i pomognu onima kojima je pomoć zaista potrebna. Među visokim zvanicama na dodeli nagrada ovog renomiranog lista bio je i predsjednik Skupštine grada Požarevca Bane Spasović, kao i član gradskog veća grada Požarevca Vesna Pejić. Oni su ovaj boravak među društvenom elitom naše države, kako je Spasović istakao na svom profilu na društvenim mrežama, iskoristili da Požarevac predstave u najboljem svetlu i pozovu ih u posetu. U domovima zdravlja u Vranju, Požarevcu, Surdulici, Kuršumli i Ubu bit će otvorene prve ROS škole roditeljstva, u kojima će roditelji imati priliku da dobiju stručne savete i podršku tokom perioda proširenja porodice. Zahvaljujući inicijativi Ministarstva zdravlja Republike Srbije i ROS-a Vode, više od 2000 beba i njihovih roditelja dobit će značajnu pomoć koja u ovim sredinama do sada nije postojala, čime će biti osnažena postojeća mreža škola roditeljstva. U planu je da ovih prvih 5 škola roditeljstva bude otvoreno u maju 2016. godine. Pogledajmo pregled vesti za današnji dan. Zamenik šefa misije u OEBS-u u Srbiji u poseti Požarevcu. Regionalna razvojna agencija počela sa edukacijom o ruralnom razvoju. Sutra nas očekuje umereno oblačno vreme, maksimalna dnevna temperatura 12 stepeni. Gradsko veće grada Požarevca raspisalo je konkurs za dodelu stipendija za studente na teritoriji Požarevca za školsku 2015-2016. godinu. Dodeljuje se ukupno 9 stipendija, koje će biti isplaćene na 10 jednakih rata. Rok za prijavu kandidata je 15 dana od dana objavljivanja u lokalnom listu Reč naroda. Gradske stipendije isplaćivaće se za period od 10 meseci, i to od 1. oktobra 2015. godine do 30. juna 2016. godine i mesec septembar 2016. godine. Grad će dodeliti ukupno 9 stipendija prema godini studija i postignutom uspehu u toku studija, i to
Za drugi stepen visokog obrazovanja ukupno 7, dok će 2 stipendije biti dodeljene studentima drugog i trećeg stepena visokog obrazovanja. Da podsjetimo, grad je ove godine opredelio sredstva za stipendiranje 50 studenata, od čega je 41 stipendija podeljena u januaru, a preostalih 9 bit će uručene putem ovog konkursa. Posredstvom naših kolega i televizije Homolje iz Žagubice stigao nam je sledeći prilog. Predsednik opštine Žagubica Safet Pavlović obišao je naselje Suvi Do u sredu 10. februara jednim lepim povodom, a to je završetak radova na pozornici sagrađenoj na poznatom seoskom izvorištu Vrelo. Prvi deo aktivnosti započet je i realizovan letos, a radovi su nastavljeni početkom 2016. godine. Urađena je metalna krovna konstrukcija i kraju privedeni ostali poslovi kako bi bina dobila savršen izgled. Inicijativa je potekla od građana Suvog Dola povodom organizovanja prve saksofonijade, gde smo naišli na veliko razumevanje opštinskog rukovodstva i u završnoj fazi ostalo nam još da uradimo električnu instalaciju, završne rade električne instalacije, osvetljenje i znači podove, i to bi bilo to. Planirano je, što se tiče pozornice, planirano je da se ovaj prostor nasipa ispred, da se urade kaptaže nove i da se voda vrati na točno, jer ipak je ovo prelepo mesto za naselje Suvido i mesto koje je od velikog značaja i koristi za sve građane. Predsednik opštine Žagubica Safet Pavlović je sa saradnicima i predstavnicima Saveta mesne zajednice Suvi Do potvrdio i nastavak aktivnosti na uređenju sela koje su stanovnicima i obećani. Pre svega želim da pozdravim građane Suvog Dola kao i građane cele naše opštine. Danas smo u Suvom Dolu obišli završne radove na bini koji smo obećali građanima. Sreća naša što su vremenski uslovi dozvolili i eto, jedna smo od retkih opština koja gradi i radi i usred zime. Građanima Suvog Dola mogu da obećam negde krajem marta početak rekonstrukcije Doma kulture. Danas je na portalu javnih nabavki stavljena javna nabavka za adaptaciju Doma kulture u Suvom Dolu. Za 30 dana rok je da se prijavljuju izvođači radova, tako da je realno krajem marta očekivati i početak radova. Takođe mogu da obećam građanima Suvog Dola da ćemo čim vreme dozvoli krajem marta, početak aprila, nasipavanje i svih atarskih puteva koji su prekinuti zbog vremenskih uslova krajem 2015. godine. Po mišljenju prisutnih meštana, pozornica je lepo sagrađena i svima će biti ponos. Za lokalnu samoupravu još jedan plus u realizaciji zacrtanog obećanja. Za stanovnike sela lepo uređen prostor na izvoru Vrelo, a za organizatore manifestacije, homolska saksofonijada i ostale, briga manje u slučaju lošeg vremena, jer je natkrivanjem pozornice i taj problem rešen. U petak 12. februara od 9.30 do 13.30 bez električne energije će biti zelena pijaca u Šumadijskoj ulici, Dom penzionera i sledeće ulice. Šumadijska do broja 33, Sime Simića do broja 5, Lole Ribara od broja 9 do 31, od broja 10 do 24, od broja 55 do broja 61. Bosanska do brojeva 48 i 47, Vase Pelagića od 22 do 42 i od 19 do 33. Osim navedenih, bez struje će biti i prvi delovi ulica Dalmatinske i Đurđa Brankovića. Tradicionalna dramska smotra međunarodnog karaktera sa pozornice na pozornicu, akcija nastavlja na prezentaciju glume. Ove godine u Mariboru predstavit će se đaci osnovnih škola iz Italije, Mađarske, Hrvatske, Slovenije i Srbije, koju ove godine predstavljaju osnovci Požarevačke škole Sveti Sava sa predstavom Predasude. Čitava smotra sa pozornice na pozornice moći će uživo da se prati preko internet portala škole Jovan Štukelj iz Maribora. I još jednom pregled vesti za današnji dan. Zamenik šefa misije u OEBS-u u Srbiji u poseti Požarevcu. Regionalna razvojna agencija počela sa edukacijom o ruralnom razvoju. Sutra nas očekuje umereno oblačno vreme, maksimalna dnevna temperatura 12 stepeni.
vreme, za vreme. Sutra nas očekuje umereno oblačno vreme. Jutarnja temperatura 3 stepena, a maksimalna dnevna 12 stepeni. Za dane vikenda bit će kišovito sa najvišim dnevnim temperaturama od 10 stepeni, koliko nas očekuje u subotu, do 15 stepeni u nedelju. Poštovani gledalci, pratili ste centralne vesti televizije Viminacijom. Budite i dalje sa nama. Prijetno!